Naravno, Bihać, kao sam rekao i prošli put, Saško Nolita, ko je ponosan i nešto, da je tu zaista ovaj plesni klub Virus i ovo što radi gospoda Dijana Jajčić, zaista je jedan veliki rad i trud i rezultati su vidljivi. Najbitnije da je njima bilo lijepo, da se družili u Njemačkoj, da se sretno vratili, da su napravili odlične rezultate, imate tamo od trećeg mjesta do, ne znam, pojedinačnih dobrih rezultata, četvrto, peto i tako dalje. Malo je ekipa da može otići na svjetsko prvenstvo i malo je ekipa da konstantno na svim tim prvenstvima i na takmičenjima postižu velike rezultate. Ono što je mene impresioniralo jeste da smo u seniorskoj konkurenciji osvojili treće mjesto, a to je jedan veliki trud. To su djevojke koje su bile, ne znam, od pionira, pa sad su došli do seniorskog takmičenja, znači da se trud isplati i općina Bihać tu nema dilema. Mi smo u toku 2013. godine za plesni klub Virus izdvojili nekih 10.300 konvertibilnih maraka, sigurno to može biti i bolje. Općenito za sport smo izdvojili preko 1.100.000 maraka, smatramo da je to dobro. U sport treba ulagati, Bihać ima 85 sportskih kolektiva, ima gotovo 2.500 aktivnih sportista, 5.000 rekreativaca i to je veliki broj ljudi i na kraju krajeva sport, bavljenje sportom može izgraditi dobre plemenite ljude.